Sponzor vesti. Premijer taksi. Više od taksija. U Čačanskoj bolnici u protekla 24 sata preminula su dva COVID pacijenta. Bitku sa koronom izgubio je Čačanin star 61 i pacijentkinja iz Lučana stara 91 godinu. Trenutno je hospitalizovano 39 obolelih, dva više nego juče. U respiratornom centru smešteno je 5 pacijenata, a jedan pacijent je na respiratoru. U protekla 24 sata bio je prijem 7 pacijenata i otpust 3 pacijenta. Hospitalizovana je jedna COVID pozitivna porodilja i jedna COVID pozitivna trudnica na odeljenju ginekologije. U posljednje 24 sata u prijemno-triježnoj ambulanti bolnice sa simptomima i znacima COVID infekcije bilo je 62 pregleda, od čega 43 prva. Na području Moravičkog okruga potvrđeno je još 279 slučajeva zaraze koronavirusom od 536 analiziranih uzoraka. Od 221 uzorka iz Čačka pozitivnih je 82, iz Gornjeg Milanovca od 129 pozitivnih je 80, iz Lučana od 69 pozitivnih je 48, iz Ivanjice od 117 uzoraka pozitivnih je 69. Ambulanta na Zlatiboru je od 12. januara COVID ambulanta. Zbog velikog broja pregleda od početka januara, kao i zbog smanjenog broja zdravstvenih radnika usled bolesti, ekipama Doma zdravlja Čajetina pomoć su pružile i ekipe Zdravstvenog centra Užice. Obe COVID ambulante ukupno broje dnevno oko 300 pregleda, od čega najviše čine prvi pregledi. Obzirom da je aktuelna zimska sezona na Zlatiboru, najveći broj pregleda čine turisti, među njima u najvećoj meri to su nevakcinisani i u pitanju je mlađa populacija. Što se tiče simptomatologije, ona je znatno blaža, poreklom je gornjeg respiratornog trakta, u pitanju je curenje nosa, kašalj, iskašljavanje, bolovi u grlu, javlja se visoka temperatura, može doći do pojave bola u mišićima i zglobovima. Nakon pojave prve simptomatologije, neophodno je da se pacijent jave lekaru na pregled. Prilikom pregleda i detektovanog pozitivnog antigen ili PCR testa na COVID-19, izriču se mere samoizolacije u trajanju od 7 dana. Nakon 7. dana, neophodno je da se pacijent javi na kontrolni pregled lekaru. Do sada su teže kliničke slike bile veoma retke i to kod pacijenata sa pridruženim bolestima, kaže doktorka Dabić. Dosta sugrađana se javljalo kod lekara u slučaju kada je neko od njihovih bližnjih bolestan od koronavirusa, iako sami nisu osjećali nikakve tegobe. Njima, ukoliko je test pokazao da su pozitivni, nisu davane terapije, ali je važilo pravilo izolacije od 7 dana. Ukoliko je simptomatologija blažeg stepena, i ukoliko nije potrebna hospitalizacija, izolacija je također 7 dana. Na kontrolnom pregledu lekara, lekar odlučuje prema opštem stanju pacijenta da li se izolacija produžava na 10 ili ne. Kako jenjava broj turista na Zlatiboru, evidentno opada i broj pacijenata. Doktori apeluju na građane da se pridržavaju važećih epidemioloških mera kako bi se što pre smanjio broj novozaraženih. Radno vreme COVID ambulante na Zlatiboru je od 7 do 21 sat radnim danima, a vikendom od 7 do 14 časova. Na teritoriji Čačka glasanje na referendumu ponovljeno je juče na biračkom mestu broj 47 Velika sala Doma kulture u Ljubiću. Glasanje je ponovljeno jer je kod brojanja glasova 16. januara u kutiji pronađen jedan glasački listić viška u odnosu na broj glasalih građana. Na ovom biračkom mestu pravo glasa je mogli iskoristiti 2135 građana, od kojih je na glasanje izašlo 821, što je 38,65% od ukupnog broja upisanih birača. Broj glasača koji su tog dana glasali je 821. Broj primljenih glasačkih listića je 2135. Broj neupotrebljenih glasačkih listića je 1314. Broj glasačkih listića u glasačkoj kutiji je 821.
Od broja izašlih opciju da zaokružilo je 74,54%, dok je za opciju ne glasalo 24,97%. Broj glasova za ponuđeni odgovor da je 612. Broj glasova za ponuđeni odgovor ne je 205. Završetkom ponovljenog glasanja na biračkom mestu 47 utvrđeni su od strane Gradske izborne komisije konačni rezultati referenduma u Čačku. Za opciju da izjasnilo se ukupno 17.709 ili 56,91%, a protiv je bilo 13.407 ili 43,09%. Od ukupnog broja upisanih u birački spisak 95.592, na referendum je izašlo 32,85%. Sa 14,5 godine iz rodnog Dragačeva, udajom za Spasoja, Snežana je došla u kuću Majstorovića u Žaočane. Ovo napredno i ugledno domaćinstvo je i tada, kao i sada, živelo isključivo od poljoprivrede. Kako kaže Snežana, uz veliki rad, slogu i ljubav, gazdinstvo Majstorović je godinama znalo samo za napredak. Opredelili su se za mlečno govedarstvo i sve što je stvoreno i zanovljeno u ovoj kući je realizovano iz sobstvenih sredstava. Ne tako davno na ovom gazdinstvu bilo je puno tovilište sa bikovima, a broj mlečnih grla je iz godinu u godinu uvećavan. Snežana je i nakon prerane muževljeve smrti, iako je na gazdinstvu ostala da živi samo sa 84-godišnjom svekrvom Zorkom, jer su tri ćerke udajom otišle, kako kaže Snežana, svojim putem i za svojom srećom, ostala verna mlečnom govedarstvu. Imalo nas je u kući, ja i muž smo sarađivali lepo, slagali smo se, radili smo zajedno, složno, kućili smo, rodili smo troje dece, školovali smo ih. Hvala Bogu, poudavale su se, imaju tu svoju porodicu, imamo i unučiće. Nažalost, eto, samo mi je žalostno što sam izgubila Spasoja. To mi je teško, nisam očekivala da ću tako sudbinu doživeti, ali... Svekar je umro 2000. godine, poslije smo ja i muž to preduzeli, nastavili, tovili smo. Po 70 bikova smo tovili, radili sa žitoprometom, sa agroekonomikom, sa trbušanima, sa Crnom Gorom, Panto Market. Solidno, bili smo uvek realni, nikad nismo imali problema nikak i da smo nešto to... Da to nešto nije bilo u redu, bili smo korektni uvek, radno, pošteni. A da se u ovoj domaćinskoj kući uvek mnogo radilo i da danas taj teret posla nosi samo Snežana, kaže i njena svekrva Zorka, koja zbog godina ne može ni u njivu ni u štalu. Pa šta će ona radi? Ja malo šta mogu da je pomognem. Radilo se nekad mnogo, a i sad se radi. Pa nego šta? Nego šta? I sad se radi, imamo puno stoke, vidjeli ste. I ona bez obzira sve sama stiže. Da. Ha da. Snežana gaji krave, ovce i obrađuje bez muške glave u kući 6 hektara zemlje. U proseku tokom godine svaki drugi dan isporuči od 100 do 160 litara mleka. Kao i u mladim godinama i danas njen radni dan počinje u zoru, a završava se kasno uveče. I tako svaki dan bez odmora i praznika. Njena želja je da održi domaćinstvo i proizvodnju mleka, a da to uspeva dovoljno je pogledati stoku u štali, šupe sa senom, ambare pune sa žitom i dvorište i imanje gde je sve uređeno i pod konac. Da je teško, jeste, kaže Snežana, jer uprkos tome što ima dva traktora i potrebnu mehanizaciju, mora da plati da bi uzorala, zasejala i skinula letinu sa njiva. Kažete, godinama ste u mlečnom govedarstvu. Je li nekada bilo bolje za proizvođače mleka? Jeste bilo bolje. Bila je bolja nekad i cena mleka. Bili su manje su i bili ovi proizvodi i koncentrati i sve to je bilo i manje su cene ovo sad. I nafta mi je skupa isto za mene ženu. Vi većinom morate da platite neko da vam uradi sa vašom mehanizacijom. Naravno moram. Zabadava što ima mašine. Ja to moram nekome da ili da nekome dadnem da mi
koristi da bi mi pomogao ili da dođe on sa njegovom mašinom, meni moje stoji i tako. Mleko, nesigurno je. To, nesigurno nam je, sve nam je nesigurno. Mleko to 35 dinara, to je beda. U 2021. godini Snežana je dobila subvenciju grada Čačka za nabavku tovarivača za stajnjak Grajfer i, kako kaže, svaka pomoć je danas dobrodošla, posebno ona koja olakšava rad na farmi. Ova vredna žena, koja je stub ovog domaćinstva i nekad i sad za primjer, ima viziju, sve što je radila i dalje radi uz veliku ljubav i upornost. Kako kaže, od deteta je naviknuta na težak rad u poljoprivredi, to je njen izbor. Teško je samo što je prerano ostala bez bračnog druga i oslonca u životu i poslu. Uvođenje u vojnu evidenciju ne znači pozivanje na služenje vojnog roka, već je obaveza definisana zakonom o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi. Muškarci rođeni 2004. godine kao i starijih godišta kojima je upućen poziv, tu zakonsku obavezu treba da regulišu javljanjem u nadležni centar Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu. Potrebno je da na uvid ponesu ličnu kartu ili, ukoliko lice ne posjeduje, drugu javnu ispravu iz koje se može utvrditi identitet. Uvođenje u vojnu evidenciju moguće je obaviti svakog radnog dana u vremenu od 9 do 15 časova. Opšti poziv za uvođenje u vojnu evidenciju traje do 28. februara ove godine, nakon čega će biti upućivani pojedinačni pozivi svima koji se nisu odazvali. Mladići koji borave u inostranstvu svoje pravo i zakonsku obavezu ispunjavaju nadležnom diplomatsko-konzularnom predsedništvu Republike Srbije u zemlji boravka. Potrebno je da na uvid ponesu važeću putnu ispravu. Detaljnije informacije o uvođenju u vojnu evidenciju mogu se pronaći na sajtu Ministarstva odbrane. U čast ocu srpske duhovnosti, prvom srpskom arhijepiskopu, utemeljivaču kulture i prosvetiteljstva Svetom Savi, a povodom obeležavanja praznika Savindana, Gradska biblioteka Vladislav Petković Dis u Čačku odobrava popust od 50% na cenu godišnje članarine za učenike i studente, saopštila je danas ova ustanova. S obzirom na to da se Sveti Sava slavi kao zaštitnik škole i učenika, svi osnovci, srednjoškolci i studenti mogu iskoristiti pogodnosti prilikom upisa ili obnove članarine u glavnoj zgradi biblioteke u četvrtak 27. januara, kao i u ograncima, Omrčevcima, Zabloću, Prijevoru i Preljini od ponedeljka 24. januara do petka 28. januara, navedeno je u saopštenju biblioteke. Od 24. decembra do danas skijalište Tornik radi bez prestanka, a najveća posećenost ubedljivo je bila u periodu od Nove godine do Božića. Tri staze rade, Tornik, Čigota, Stankova, Ravan i poligon za početnike, dok staza Zmajevac u ovom periodu ne radi. Na stazama ima do 50 cm utabanog snega, a kako bi pružili najbolje skijaške uslove, na održavanju se radi punim kapacitetom. Posetioci skijališta Tornik su više nego zadovoljni stazama i uslovima za skijanje, kao i održavanju glavnog puta od Zlatibora do Tornika. Zaposleno lice parking prostora kaže da na dnevnom nivou bude od 300 do 500 automobila parkirano i da je ova sezona veoma uspešna. Koliko već dana dolazite na Tornik za skijanje? Peti dan sam na stazi. I kako ste zadovoljni sa stazom? Sjajno, sjajno. Samo ja bih ovo još pojačao, treba više ovih ratraka da uređuju stazu, inače staze su dobre, žičara radi korektno, to je to. A da li ste prethodnih godina posjećivali? Prvi put sam na Torniku i zadovoljan sam i dolazit ću opet sigurno. Fino je baš sve uređeno, evo skijam već peti dan i fino je stvarno ono. Da li ste vi prethodnih godina dolazili? Pa da skijam, ne, ovo mi je prvi put da skijam ovde, da. Ovo mi je prvi. Prvi dan? Da. I kako ti se sviđaju staze? Pa lepo, išao samo na ovu plavu i ona je relativno laka, na ovu crnu ne mogu još. Pa prvi put smo ove godine na Torniku, tu smo od prošlog vikenda, lepo je stvarno, baš nas je poslužilo i vreme i lepo se održavaju i staze i prilazni putevi. Skijala sam 5 dana i sad idem na plavu stazu. Pa ovde oko 5 dana, da. I kako ste zadovoljni sa stazama? Pa super su, baš je sada napadao sneg i sad je bolje, verujem, da. A da? 10. godine, od 4. i 5. razreda. Ovde dolazimo, pošto treniram ovde u Zlatiborskom klubu i onda smo ovde, spremamo se za takmičenje i tako to traje već 10. godina.
kao što vidite, svaki dan imamo dosta naših cenjenih i poštovanih gostiju, puni parking, skoro svaki dan oko 300 vozila, vikendu ima više posete, pa koristimo neke druge prostore da to iskoristimo, tako da smo zadovoljni s ovom sezonom. Sutra u većini zemlje ledeni dani, ujutru umeren i jak mraz. Tokom dana pretežno sunčano i veoma hladno, posle podne na severu, a zatim i u ostalim krajevima na oblačenje, krajem dana i tokom noći mestimično sa slabim snegom. Vetar slab i umeren, na istoku Srbije povremeno i jak, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 12 do minus 6, lokalno oko minus 15, najviša u većini mesta od minus 4 do 0 stepeni. U narednih 7 dana umereno do potpuno oblačno i postepeno toplije, u većini dana slab sneg se očekuje ponegde u brdsko-planinskim predelima. U sredu u svim krajevima, a u petak u nižim predelima ponegde i sa kišom i susnežicom. Krajem perioda zahlađenje sa snegom i većom količinom padavina. Očekivana biometeorološka situacija uticaće relativno nepovoljno na većinu hronično obolelih. Oprez se savjetuje srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima, a u večernjim satima i astmatičarima. Reumatski bolovi i smanjenje radne sposobnosti su očekivani kao meteoropatske reakcije. Jao, znate što je dobar ovaj parket? Kakav parket? To je laminat. Pa gde se ovo može kupiti? Kod Green Laminata. Posle Beograda, sada i u Čačku. Na kružnom putu, Bulevar Oslobodilaca 106, Konjevići, stari home shop. Novo u ponudi, sobna vrata, po meri i u više dezena. Telefoni za informacije 032 54 59 380 i 061 110 02 05. greenlaminati.rs. Kupio sam laminat, tašti u inat. Najbolji izbor elektroopreme i rasvete. Stojić Elektrik. Pouzdanost na delu.